53. praznik Mimoze počeo u petak izložbom cvijeća i svečanim otvaranjem u Starom gradu koji je krunisan koncertom Ne ide ukraden. Fešta od mimoze, ribe i vina održana danas u Baošićima najveća je svečanost pučka u okviru praznika mimoze, ali i šire. Besplatna riba, vino, pivo i mimoza uz lijepo vrijeme čine pravo uživanje nakon pauze od godinu zbog korone. Kao što sami vidite, predivno je. Znači, ovo nam je trebalo. Danas smo ovdje i popodne u Kotoru i onda idemo u Trebinje na Leotar, penjemo se planinom. Ovdje nam je divno, ako Bog da i do godine, predivno. Ovdje imamo, ali gdje se sve stiže, u koje gradove? Stiže u Beograd, dio Bosne i jedan dio u Makedoniju. Mimoza je možda i najbolji turistički promoter Herceg Novoga, čega su i itekako svjesni i oni koji odlučuju. Po ovoj posjećenosti kakva je danas na Hercegnovskoj rivijeri, a i sinoć na otvaranju praznika, vidi se da se narodu želio mimoze, da se narodu želio fešte. Ljudi iz regiona su u velikom broju došli na praznik mimoze, tako da uželjeli su se svega onoga što mi tradicionalno radimo već 53 godine i ovog duha. Iako se po jutru dan poznaje, ovo je jako dobra uvertira za još jednu uspješnu turističku sezonu i u Novom i u Crnoj Gori. Praznik mimoze traje od 18. februara do 5. marta, a bit će krunisan velikim karnevalom. Do tada su brojni kulturni, sportski, muzički i pučki programi. Šta je najljepše? Osjećaj da ponovo živimo. To je to.